Golijanin je kao primjer naveo putni pravac Foča-Šćepan polje kojim, kako je rekao, autobusi idu kozijom stazom. On naglašava da je to najatraktivnija turistička destinacija koju godišnje posjeti više od 100.000 ljudi i koja bi trebalo da bude među prioritetima. Treća stvar je, rekao sam, oko ovog autoputa koji su oni najavili, Mliništa. Banja Luka Mliništa, to je glupost neviđenih razmjera, da je to apsolutno nepotrebno i da je potrebno izvršiti sanaciju regionalnih međudržavnih saobraćajnica, pogotovo na istočnom dijelu Republike Srpske. Naveo sam tu dionica M18, Šćepan, magistralnog puta M18, Kopilovi ili Foča Šćepan polje, gdje su poginule zimu s tri djevojke. To u suštini nije put, to je kozija staza, a predstavlja jednu od najatraktivnijih destinacija u čitavoj i u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. To mjesto posjeti godišnje zbog raftinga na rijeci Tari i rijeci Drini preko 100.000 ljudi. Jednostavno želimo da ih upozorimo da jednom počnu regularno i normalno ljudski da planiraju i da završavaju svoje obaveze. Preuzeli su obavezu da rekonstruišu taj put, međutim to je jedno ruglo koje je stalo i ne radi se. Govoreći o izvještaju koji je Uprava kriminalističke policije MUP-a Srpske podnijela specijalnom tužilaštvu protiv Dragana Vučetića zbog osnova sumnje da je kao vršilac dužnosti direktora preduzeća Nikola Tesla zloupotrijebio službeni položaj i izvršio poslovnu prevaru, Golijanin je rekao da PDP poziva tužilaštvo da istragu proširi na sve one koji su mu omogućili da izvrši pronevjeru. Epilog ste vidjeli nedavno gdje je direktor tog preduzeća od strane tužilaštva i organa koji su to istraživali, dokazano je da je ukrao 1.100.000 maraka i prebacio ih na svoj račun. Radi se o čovjeku koji je bio savjetnik predsjednika Republike, radi se o čovjeku koji je bio čovjek od povjerenja aktualne vlasti i mi iz Partije demokratskog progresa jednostavno smo malo sačekali da sa nekom konkretnom reakcijom iz tog razloga, zato što je sjaset afera, pa bude ona aktualna jedno 5-6 dana i zaboravi se. Hoćemo namjerno da držimo tenziju. Znači, projekat javno preduzeće Nikola Tesla smo karakterisali kao udruženi zločinački poduhvat dobro organizovan od strane aktualne vlasti i samog vrha Saveza nezavisnih socijaldemokrata. Golijanin je uputio kritike i na račun rada Elektroprivrede Srpske, kada je riječ o najavljenom poskupljenju struje, navodeći da struja nije morala da poskupi i da je u prethodnim ciklusima u Elektroprivredi zaposleno preko 3.000 glasača SNSD-a koji ništa ne rade, a dobijaju ogromne plate.